Vitalis, naš najbolji sok. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Nova parlamentarna većina u Tuzlanskom kantonu u četvrtak nije usvojila budžet za 2013. godinu. Usvojen budžet općine Tuzla. Vlasnik kompanije Eurotaksi Elvir Tirić ubijen jučer u Tuzli. Tema sedmice. Od ponedjeljka starta prvi upisni rok učenika u prve razrede devetogodišnje škole. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Mesna industrija Memprom za sve ljubitelje delikatesa donosi na vašu trpezu nove, pikantne okuse jedinstvene na tržištu. Juneća pikant pašteta i juneća pikant pašteta sa suhim mesom. Primamljivi miris pravog suhog mesa kojim smo obogatili ovu paštetu osvojit će svakog ljubitelja gurmanskog zalogaja. Premi blago okusa iz Memproma. Dobroveče, cijenjeni gledatelji, ovo je vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra. Pogledat ćete pregled tematskih priloga i događaja koji su obilježili dane koji su za nama. Dobroveče, nova parlamentarna većina u Tuzlanskom kantonu u četvrtak nije usvojila budžet za 2013. godinu u iznosu od oko 361 milijun konvertibilnih maraka. Odluka o privremenom finansiranju važi do 31. marta, pa se s razlogom postavlja pitanje da li će nakon tog isteka nastupiti finansijski kolaps Tuzlanskog kantona. Za skupštinskom govornicom danas je bilo žustro. Nisu izostala natezanja, ubjeđivanja, prozivke, a sve se to završilo neusvajanjem budžeta Tuzlanskog kantona za 2013. godinu. Vlada Tuzlanskog kantona ispunila obavezu da do 31. marta donese prijedlog budžeta, no nova skupštinska većina nije ga podržala. Za govornicom su se mogle čuti optužbe da se iz predloženog budžeta ne vidi budućnost Tuzlanskog kantona. Odgovornost za nedonošenje budžeta nije na vladi, jer je vlada u skladu sa svojim ustavnim nadležnostima ponudila budžet na vrijeme do 31. marta. Odgovornost je na skupštini i mislim da oni poslanici koji nisu glasali za ovaj budžet su u stvari uskratili budžetske korisnike za plate, ne znam, ljude koji rade osnovnim i srednjim školama u MUP-u, uskratili su korištene prava po osnovu zakona o dopunskim pravima boraca, poticaju poljoprivredi itd. Iz opozicije su bili jasni, želimo budžet, ali ne sa ovom vladom. Ukoliko vlada odstupi sa pozicije, donijeće novi budžet, a neki su ga obećavali i u roku od 48 sati. Odmah nakon sjednice Skupštine uslijedila je preskonferencija nove većine. Pa budžetski korisnici praktično od 31. marta neće imati budžet koji obezbeđuje funkcionisanje i to je na određen način odgovornost vlade koja treba da se izjasni da li mogu napraviti budžet, da li mogu servisirati budžetske korisnike ili se ide u nešto drugo, a to nešto drugo bi trebalo biti formiranje nove vlade. Ponovo se za govornicom potezalo pitanje vitalnog nacionalnog interesa, zbog čega o cijelom epilogu ove situacije odlučuje Ustavni sud. To je akt koji nije tretiran kao pitanje vitalnog nacionalnog interesa i to je znači nešto što evo na neki način otežava ovu ukupnu situaciju i zagorčava život kako proračunskim korisnicima, tako i znači svim građanima i narodima na prostoru Tuzlanske županije. Iz SDP-a tvrde da je ovo jedan od najgorih mogućih scenarija koji se mogao desiti, a da su svi oni koji su smatrali da budžet ne odgovara po ovom ili onom osnovu isti mogli promijeniti amandmanima. U ovom slučaju slijedi nam financijski kolaps poslije 31. marta. Mirsad Hadžiselimović, Edina Janović, Željko Knežiček i Senaid Hadžić podnijeli su u srijedu ostavke na ministarske pozicije u vladi Tuzlanskog kantona. Čekaće odluku Ustavnog suda federacije s obzirom da je SDP još prije potegao pitanje vitalnog nacionalnog interesa i kod smjene kantonalne vlade i kod smjene predsjedavajućeg skupštine Slađana Ilića.
Kao što smo prije nekoliko dana na našem web portalu objavili da bi vladu Tuzlanskog kantona mogli napustiti pojedini ministri koji dolaze iz vladajuće većine u Skupštini kantona, to se i dogodilo. Tako su danas ministarske pozicije napustili Edina Janović, ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, Željko Knežiček, ministar industrije, energetike i rudarstva iz Narodne stranke Radom za boljitak, Senajd Hadžić, ministar trgovine, turizma i saobraćaja iz Bosansko-Hercegovačke patriotske stranke i Mirsad Hadžiselimović, ministar prostornog uređenja i zaštite okolice, koji je napustio Savez za bolju budućnost. Mi smo se saglasili da na osnovu svih ovih događanja koje se protekom vremena dešavaju, stavimo svoje mandate na raspolaganje Skupštini TK, koja nam je te iste mandate povjerila, a sve u cilju provođenja zaključaka Skupštine i u cilju rada u skladu sa statutima, zakonima i svim drugim propisima koji uređuju ovu oblast. Skupštinska većina treba da preuzme vlast u Tuzlanskom kantonu. To je osnovni elementarni demokratski standard i nema niko pravo da, nema niko nikakve argumente da to pravo osporava. Znači, manjina blokira uspostavu nove vlade u Tuzlanskom kantonu. To je osnovni razlog za koji smo mi ponudili mandate skupštine na raspolaganje. Drugi razlog je, kaže Hadžiselimović, to što vlada ne poštuje zaključke Skupštine kantona. Iako je na posljednjoj sjednici donesena odluka o smjeni kompletne vlade, to se još uvijek nije dogodilo. No postavlja se pitanje zašto ministri podnose ostavke kad će i onako biti smijenjeni. I pored svih političkih previranja, Janović je istakao da će oni nastaviti da rade kao i do sada, ali da će podržati svaku odluku koja se tiče boljeg života građana. Bilo kojoj odluci koju donese Skupština, mi ćemo se pomirati i do tog momenta znači ćemo profesionalno obavljati svoje dužnosti u skladu i u interesima građana i u skladu sa važećim zakonima. Kao razlog nepodržavanja nacrta budžeta Tuzlanskog kantona za tekuću godinu, Janović navodi. Pa zbog toga što nisu bili udovoljeni zahtjevi koji su dati iz Ministarstva poljoprivrede, a odnosili su se na visinu predviđenih sredstava za poticaj u poljoprivredi, koji po zakonu treba da budu minimum 3,5% od predviđenog budžeta. Ovome Hadžiselimović nije htio ništa komentarisati i napustio je salu. Podsjetimo da je i na posljednjoj sjednici Skupštine formirana nova većina. Da li je i koliko aktuelni ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona zadovoljan sigurnosnom situacijom na našem području? Koliko će i na koji način direkcija cesta Tuzlanskog kantona utrošiti sredstava u narednom periodu? Šta podrazumijeva provedba zakona o javno-privatnom partnerstvu? Ovo su samo neka od pitanja kojima su se u srijedu na redovnoj sjednici bavili ministri u vladi Tuzlanskog kantona. Tokom 2012. godine nadležnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona podneseno je oko 7000 izvještaja o izvršenju krivičnih djela protiv skoro 6000 osoba. U odnosu na prethodnu godinu broj podnesenih izvještaja je manji za 15,58%, dok je broj prijavljenih osoba koje su počinile krivično djelo manji za 1,12%. Ukupna materijalna šteta nastala počinjenim krivičnim djelima iznosi oko 9,6 miliona konvertibilnih maraka, što je za oko 2,3 miliona maraka ili 19,17% manje u odnosu na prošlu godinu. Prvi čovjek Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, uzevši u obzir broj počinjenih krivičnih djela, nije zadovoljan sigurnosnom situacijom. Posebno naglašava činjenicu da su određene institucije zatajile u svom poslu. Prijave su pokrenute i one su otišle u tužilaštvo. Neki od njih čekaju gore već sada koliko ima od mjeseca jula, augusta, znači više od pola godine. Niko se ne oglašava. Mislim da je vrijeme da se pita ljudi u tužilaštvu staje sa tim nekim predstavkama. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je u srijedu plan rada i finansijski plan Direkcije cesta Tuzla za 2013. godinu. Kako se navodi, rad direkcije u 2013. godini fokusirat će se na obavezno redovno održavanje puteva i održavanje prohodnosti puteva u zimskom periodu. Na završetak već započetih investicionih poslova iz 2012. godine te druge projekte. Prihodi koje ostvari direkcija će se uložiti u segment redovnog zimskog održavanja, u segment obnove saobraćaja signalizacije, u segment sanacije klizišta cirka negdje oko 4,5 miliona,
3 miliona i 800 direkcija je planirala da uloži u rekonstrukciju i rehabilitaciju putne mreže koju upravlja. Vlada Tuzlanskog kantona je također donijela više pravilnika kao podzakonske akata za provedbu zakona o javno-privatnom partnerstvu. Radi se o djelatnosti gdje treba da iskoristimo privatni kapital koji i u zemlji i iz inostranstva kako bismo riješili neke projekte za koje trenutno nemamo sredstava u budžetima kako kantona, države, federacije i općina. I to je prilika da se pruži onaj prilika da se privatni partneri novac kojim raspolažu da ga napravi način ulaže. Donesenim pravilnikom o nadzoru provedbe projekata javno-privatnog partnerstva definisana su ovlaštenja Komisije za koncesije Tuzlanskog kantona. Budžet općine Tuzla za 2013. godinu usvojen je na sjednici vijeća, ali nejednoglasno. Pojedine stranke bile su protiv ovog usvajanja iz više razloga, a između ostalog i zbog smanjenih planiranih sredstava u odnosu na raniji period, te neusvajanja njihovih amandmana. Budžet općine Tuzla za 2013. godinu u iznosu od 54 miliona i 360 hiljada konvertibilnih maraka je usvojen. No, obzirom na smanjena sredstva u odnosu na prethodnu godinu, sudeći prema riječima pojedinih vijećnika, građane naše općine očekuje ne tako pozitivna godina. Prema riječima Suade Isaković, šefice službe za financije općine Tuzla, svi prijedlozi vijećnika odnosili su se na povećanje sredstava. Međutim, kako dodaje, limit sredstava koja je realno očekivati u budžetu nije to dozvolio. Nemamo deficit u budžetu i to nam je ovaj osnovni princip da realno planiramo budžet, realno trošimo, jer očekuje se iduća godina da će biti jako teško. Stranka demokratske akcije nije podržala usvajanje budžeta, ističući da je ovaj budžet nerealan i preambiciozan. Njihovi amandmani nisu usvojeni, kako kažu, bez argumenata, a neki od njih odnosili su se na izdvajanje većih sredstava za volontere i poljoprivredu. Klub vijećnika stranke demokratske akcije je pokušao kroz amandmane da utiče na pravedniju raspodjelu budžetskih sredstava, međutim svih 6 amandmana su odbijeni. Predstavnici Hrvatske demokratske zajednice ostali su suzdržani prilikom glasanja o usvajanju budžeta. Ističu da su svjesni nedostatka sredstava, ali da nisu mogli zanemariti činjenicu da ni jedan od 6 amandmana koji su predložili nije usvojen. Svi ti amandmani su biti išli u tom pravcu, dakle, popravljanje na neki način života građana općine Tuzla. Predviđenim iznosom nisu zadovoljni ni u Bosanskoj stranci. Budžet nije dobar. Ni predstavnici Socijaldemokratske partije nisu zadovoljni iznosom sredstava planiranih u budžetu ove godine, ali, kako kažu, svjesni su teške ekonomske situacije. Ali nastojalo se i ono čime smo, da kažem, zadovoljni, je činjenica da niko ko je bio na budžetu nije ostao, a da nije i dalje na budžetu. Stavke pojedine su objektivno morale biti smanjene da bi se sačuvala stabilnost budžeta. Ostvarenje budžeta u 2013. godini neće samo zavisiti od opštine i od opštinskog vijeća Tuzla, nego zavisi od drugih institucija, državnih, federalnih i kantonalnih, kako će prihodi biti. Bilo kako bilo, dok su jedni usvojili budžet, drugi su bili protiv, ali svi su složni u jednom. Nijedan vijećnik nije zadovoljan iznosom predviđenim za ovu godinu i nadaju se da će iduća godina biti mnogo bolja. Vlasnik kompanije Eurotaxi Elvir Tirić ubijen je jučer poslije podne u porodičnoj kući u Fočanskoj ulici u Tuzli, dok je više osoba povrijeđeno. Kako saznajemo, osoba osumnjičena za ubistvo je bivši radnik ove kompanije NJ, koji je dobio otkaz. Naša ekipa bila je na licu mjesta. Danas u ranim poslijepodnevnim satima u naselju Grabovica iza mojih leđa došlo je do požara u stambenom objektu vlasnika ET. Prema nezvaničnim informacijama, nepoznata osoba ušla je u kuću, zatim pucala u vlasnika iz vatrenog oružja te zapalila kuću. NJ je ušao u porodičnu kuću Elvira Tirića u Tuzli te ga usmrtio vatrenim oružjem, dok je njegovoj supruzi zadao prostrijelnu ranu u predjelu stomaka, izazvao požar u kući, a potom je pucao sebi u glavu.
Osoba s inicijalima NJ ispala je nekoliko hitaca, tom prilikom je ubila vlasnika taksi firme Eurotaksi iz Tuzle Elvira Tirića. Nakon što je izvršila ovo ubijstvo, također došlo je do poređivanja supruge od oštećenog, ona prema informacijama koje trenutno raspolaže mene u KC-u. Kako radio televizija Slon saznaje, i maloljetno dijete ubijenog Tirića bilo je u kući, ali je prošlo bez povreda, dok je drugo dijete za to vrijeme bilo u školi. Pomoć od strane službe hitne medicinske pomoći je ukazana i policajcima zbog udisanja ugljen monoksida. Galamu i pucanj čule su i komšije koje su odmah izašle iz svojih kuća da provjere šta se događa. Ja sam samo čuo pucnjavu i poslije pucnjave neku galamu i vrisku. Pogledao sam ovdje dole, neka je gužva bila, odavde se vidi od moje kuće dole i onda kasnije plamen. NJ je izazvao požar u prizemlju stambenog objekta gdje se nalazi radionica, a plamen se potom proširio na cijelu kuću. Motiv ovog nemilog događaja još uvijek nije poznat, a prema riječima očevidaca pucao je Tirićev radnik koji je dan ranije dobio otkaz. U Bosni i Hercegovini je 1. marta počelo zaprimanje zahtjeva za izdavanje novih biometrijskih ličnih karti. U CIPS-ovom uredu u Tuzli zatekli smo gužve, a veliki broj građana požalio se na probleme prilikom podnošenja zahtjeva za izdavanje te prilikom podizanja ovog dokumenta. Reporterka Selma Jatić. Od 1. marta, kada je počelo zaprimanje zahtjeva za izdavanje biometrijskih ličnih karti, u CIPS-ovom uredu u Tuzli zaprimljeno je oko 1300 zahtjeva. S obzirom na to da se radi o novom sistemu, te da nove biometrijske karte sadrže značajno više podataka, prilikom zaprimanja zahtjeva zabilježeni su određeni problemi tehničke prirode, a na šalterima su zabilježene gužve. Iz Ministarstva civilnih poslova napominju građane da nove lične karte trebaju izvaditi samo oni kojima uskoro ističu stare. Svi građani koji su prošle godine izvadili svoju ličnu kartu važi im 10 godina, to je do 2022. godine, izuzev ako u međuvremenu Ministarstvo civilnih poslova ne odluči i donese neku odluku drugačiju, znači da mora se mijenjati lična karta. Gužve se najviše stvaraju u jutarnjim satima, zbog čega iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona apeluju na one koji žive u užem gradskom području da podnošenje zahtjeva za izdavanje biometrijske lične karte izvrše u popodnevnim satima. Prilikom podnošenja zahtjeva za izdavanje te biometrijske dužnosti su ponijeti staru ličnu kartu. U slučaju da osobe prvi puta vade ličnu kartu ili da su istu izgubili, dužnosti su donijeti uvjerenje o državljanstvu kao i rodni list. Državljanstvo i rodni list neophodni su i u slučajevima kada se podaci koje ste dostavili ne slažu sa onima u matičnom uredu. Evo kako su uslugom zadovoljni građani koje smo zatekli u redovima. Jeste li zadovoljni brzinom procesa? Ma nisam, ali tači kad jedna radi, jedna prima, jedna izdaje, nema. To je tako uvijek, nije to prvi put. To se bar nama često dešava ovdje. Prilikom predaje sam čekao jedno sat i po. Redovi su dugi, ali strpljen spašen. Imali ste mogućnost dodati entitetsko državljanstvo i krvnu grupu. Jeste li iskoristili tu mogućnost? Pa nije nas niko ne pitao tamo na šalter. Pravo da vam kažem. Ja sam prošao u štampi, ali nije nas niko pitao na šalter. I čuo sam da je vađenje krvi, da je 60 maraka u ovoj situaciji. Boga mi, koji će penzionir, da mi ga je vidit, koji će to prisat. Ja sam 6. predao. Međutim, bila neka nesporazum, pa sam ponovo danas došao, izvadio sam evo uvjerenje i čips valjda treba. Nova lična karta košta 18 konvertibilnih maraka, a nudi mogućnost unosa entitetskog državljanstva i krvne grupe. Međutim, ova se usluga plaća dodatnih 58 konvertibilnih maraka i važi isključivo uz uvjerenje koje izdaje Univerzitetski klinički centar Tuzla u te svrhe. Krajem prošle godine Agencija za zapošljavanje Bosne i Hercegovine dobila je od strane Njemačke prijedlog o zapošljavanju njegovatelja i njegovateljica iz naše zemlje. Na taj način bi u prvoj fazi njegove realizacije od 450 do 500 osoba iz medicinske struke iz Bosne i Hercegovine našlo posao u toj zemlji. Obzirom na veliko interesovanje građana Tuzlanskog kantona o ovom zapošljavanju, provjerili smo kada bi se ovaj program mogao realizirati i kako se prijaviti.
Dogovor o zapošljavanju njegovatelja iz Bosne i Hercegovine u Njemačkoj još uvijek nije postignut, što znači da građani za sada nisu u mogućnosti konkurisati. Iz Agencije za zapošljavanje Bosne i Hercegovine ističu kako očekuju da će sporazum biti potpisan uskoro i da bi u prvi mah posao moglo da dobije od 200 do 250 medicinara iz naše zemlje. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je početkom marta odobrilo Državnoj agenciji za rad i zapošljavanje da uđe u proces potpisivanja odgovarajućeg sporazuma sa Njemačkom agencijom za rad. Agencija je završila sve potrebne procedure i sada se čeka na saglasnost Njemačke kako bi se konačno mogao odrediti datum potpisivanja. Moramo sačekati da dogovor bude potpisan, da stupi na snagu i da počnemo dobivati konkretne oglase za poslove njegovatelja. Ono što se sada zna jeste da će moći konkursati osobe koje su završile srednju medicinsku školu, koje su vjerojatno prijavljene na biro za nezaposlena lica. Jedan od uslova je i poznavanje njemačkog jezika. Međutim, nije još uvijek poznato koji je to tačno nivo znanja. A nakon potpisivanja sporazuma znaće se da li će biti još nekih uslova zapošljavanja. No građani će svakako biti blagovremeno obaviješteni o svemu nakon što počnu pristizati prvi oglasi, ističu iz agencije. Oglasi će svi dolaziti u Agenciju za rad zapošljavanje Bosne i Hercegovine, bit će objavljen na našoj internet stranici, a također bit će i proslijeđeni svim birojima, lokalnim birojima za zapošljavanje u Bosni i Hercegovini, kako bi se ljudi na tim birojima predavali potrebnu dokumentaciju. Konačnu odluku o tome koji kandidati će dobiti posao donosi isključivo njemački poslodavac. Prema nezvaničnim informacijama, medicinari iz Bosne i Hercegovine koji budu dobili zaposlenje u Njemačkoj će biti plaćeni od 1500 do 2000 eura mjesečno. Od ponedjeljka starta prvi upisni rok učenika u prve razrede devetogodišnje škole na području Tuzlanskog kantona. Od škole do škole zavisi koju će sedmicu u aprilu odabrati za prijem mališana. Ono što je sigurno je da će svaka obrazovna ustanova boriti za što više đaka prvaka kako ne bi bilo tehnološkog viška nastavnog osoblja. Petogodišnji Tarek Zilić iz tuzlanskog naselja Brčanska Malta još nekoliko mjeseci imat će bezbrižno djetinjstvo, budući da u septembru po prvi put sjeda u školsku klupu. Ja sadajem što ću krenuti u školu i što ću poznati učiteljicu i novi drugare. Od škole do škole zavisi koju će sedmicu u aprilu odabrati za prijem i upis mališana u prve razrede, kada kreće i prvi upisni rok. Rukovodstvo osnovne škole Pazar u Tuzli već tradicionalno priprema posebne aktivnosti za upis prvačića kako bi se što više djece zainteresovalo za pohađanje nastave u ovoj obrazovnoj ustanovi. Od nas je tu uvijek ta prva sedmica gdje imamo niz aktivnosti, prije svega za upis djece u prvi razred sa našeg područja, kao što su radionice za roditelje i učenike, da se malo upoznaju sa učiteljicama, odnosno sa školom, sa aktivnostima koje ih očekuju. Pri školama postoje komisije koje znači primaju djecu u školu, s tim što roditelji su dužni ljekarska uvjerenja donijeti pred tu komisiju. Ljekarska uvjerenja iz domova zdravlja i prolaze kroz sve te nabrojane segmente. Pri upisu prvačića roditelji su dužni priložiti rodni list djeteta. Komisija koja ocjenjuje da li je dijete spremno za školu ili ne, sastavljena je od pedagoga i učiteljice. Obično se pokušava uspostaviti kontakt sa djetetom, da se vidi da li je komunikativno, da li se zna socijalno ponašati. Onda se malo govori i o onome koliko toga zna, odnosno o predznanju djeteta, to je jako važno, da li zna boje, možda zna neko slovo, da li zna držati olovku. Uglavnom jedan najjednostavniji, znači razgovor kroz određeni crtež. Problem nataliteta u Bosni i Hercegovini pa i u Tuzlanskom kantonu reflektuje se i pri upisu đaka prvaka, tako da se i u narednoj školskoj godini očekuje priliv manjeg broja učenika u odnosu na ranije godine. Upravo iz tog razloga svaka obrazovna ustanova na svoj način se bori za što više prvačića, kako ne bi bilo tehnološkog viška nastavnog osoblja.
Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj vlada više jezičnost. Za neke je to bogatstvo, dok drugima predstavlja problem. Od prvih školskih dana učenici moraju podjednako dobro savladati dva jezična pisma, latinicu i ćirilicu. No da ih oba primjenjujemo u praksi, ostaje na nama samima. Nastavnim planom i programom na području Tuzlanskog kantona u osnovnom obrazovanju su zastupljena dva jezična pisma. Učenici, nakon što savladaju latinicu, u trećem razredu devetogodišnje škole u koštac se hvataju sa ćiriličnim štampanim slovima. U njihovim čitankama postoje tekstovi na ćirilici, učitelj je taj koji kreira nastavu, znači pisanje, čitanje itd. provodi se, mislim, vrlo uspješno. Hedija Ahmetašević i Jasmina Delić, studentice Filozofskog fakulteta u Tuzli, nakon što su izjavile da poznaju ćirilično pismo, nisu bile uspješne u potpisu svog imena kada su u pitanju pisana ćirilična slova. I ostali anketirani sagovornici, studenti pomenutog fakulteta, više su naklonjeni latiničnom pismu, kao i korištenju jednog od tri maternja jezika u Bosni i Hercegovini. Bosanskim jezikom govorim, a latinicom pišem. Bosanski jezik, a pišem, koristim se više latiničnim pismom, ali ni ćirilično mi nije strano. Ja koristim svakakve varijante, što je bosansko i hrvatsko, ali hajde nazvat ćemo ga bosanskim. A pismom isto podjednako, pošto sam tamo iz regije oko Doboja. I bosanski, rećemo da je bosanski, pretežno njega koristim, kao i pisma također. Znači, oba. Da li biste mogli odgledati film na ćirilici? Da. Da li preferirate čitanje knjiga na ćiriličnom pismu? Ne preferiram, ali poznajem to pismo. Bosanski mi je materni jezik, a pismo latinca, naravno. Poznajete li ćirilicu? Slabo, skroz malo. Pozicija jezika u Bosni i Hercegovini je odavno u krizi. Nesređena jezična politika, kao i opća politika u zemlji, dovodi do toga da nemamo jednog opće prihvatljivog stava. Imamo tri jezika, dva pisma i činjenicu da se neko osjeća ugroženim, ističe Marica Petrović, profesorica bosanskog, hrvatskog i srpskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Jezik ima dva sloja najmanje, to je komunikacijski i gramatički. Taj gramatički sloj je bitan i njega treba znati, u njemu se treba obrazovati. A komunikacijski sloj, to je organski sloj, mi se stvarno razumijemo i to nitko ozbiljan ne negira. Ćirilica je naše povijesno pismo i to je dobro znati i tu uopće nema diskusije. Naši spomenici u čitavoj regiji ispisani su glagoljicom, ćirilicom, bosančicom, a savremena ćirilica je zapravo diskutabilna, dodaje profesorica Marica Petrović. Katolici širom svijeta proslavljaju Isusovo uskrsnuće. Povodom ovog blagdana učenici Katoličkog školskog centra Sveti Franjo u Tuzli priredili su mnoge manifestacije, među kojima su i prodajna izložba sa rukotvorinama, kao i radionica pod nazivom Radost Uskrsa. Učenici Katoličkog školskog centra u Tuzli su povodom nadolazećeg najvećeg katoličkog blagdana upriličili prodajnu izložbu sa rukotvorinama i motivima Uskrsa, te uskrsnim čestitkama. Izložba je prodajno-humanitarnog karaktera, što znači da se sav novac od prodaje donira učenicima ovog centra koji se nalaze u težoj ekonomskoj situaciji, te djeci sa smetnjama u razvoju, kako bi i oni ovaj blagdan proveli u što boljem raspoloženju. Mi kao škola, kao centar, na ovaj barem simboličan način želimo pomoći ljudima u njihovim svakodnevnim životnim problemima, da im barem ovi blagdani, najveći naši kršćanski blagdani, Božić i Uskrs, budu malo lakši. Građani su na ovoj izložbi mogli kupiti jaja ofarbana raznim bojama i ukrasima. Tu su bile i čestitke uskrsne bojanke, ali i mnogi drugi predmeti, a sve su pripremili učenici. Dogovorimo se što će od materijala donijeti. Jaja također kuhamo ovdje u školi uz pomoć naših sestara ovdje samostana. Prodajemo uskršnja jaja, radove mlađih razreda. Simbol Uskrsa je jaje koje predstavlja rađanje, tako je u centru upriličena i radionica pod nazivom Radost Uskrsa, na kojoj su se obrađivale uskrsne teme, ali i zajedničko farbanje jaja, gdje su učestvovali i učenici iz osnovne škole Desanka Maksimović kod Zvornika, te učenici osnovne škole Gornji Rajinci kod Kalesije. I mislim da će poslije ove radionice ipak ostati nešto trajno, da će ipak niknuti neka nova prijateljstva i da ćemo imati prigodu i dalje se družiti.
Za mene Uskrs znači radost, provodit ću isto tako vrijeme sa obitelji, ću u crkvu. Za mene je Uskrs blagdan radosti i života, pošto to je najveći kršćanski blagdan i to više provodimo više vremena sa obitelji i farbamo jaja. I tako su učenici osnovne škole Sveti Franjo pri Katoličkom školskom centru u Tuzli uz mnoge manifestacije i druženja već nekoliko dana ranije počeli sa pripremama za doček najvećeg kršćanskog blagdana. Dana Uskrsa. Mnogo je jaja ofarbano, ali i mnoge čestitke i uskršnje bojanke pripremljene. A vašoj pažnji, cijenjeni gledatelji, preporučujemo i otvoreni uskršnji program televizije Slon Ekstra, koji je u programu sutra od 16 do 18 sati. S druge strane, ljetno računanje vremena počinje u nedjelju 31. marta, tako što će se pomjeranjem za 60 minuta unaprijed vrijeme u 2 sata računati kao 3 sata. Nakon pomjeranja kazaljki na satu očekuje se kasnije svitanje ujutro i duži dan i u poslijepodnevnim satima. Sve države svijeta ne pomjeraju kazaljke na satu, niti to sve rade u isto vrijeme. Na primjer, Sjedinjene Američke Države i Kanada ove godine prešle su na ljetno računanje vremena 10. marta, dok će Australija na zimsko računanje vremena preći 7. aprila. Više vijesti i snimak emisije pročitajte na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Vijesti koje su obilježile dan možete pročitati i na našem teletekstu. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra. Hvala za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja.